U današnjem video radu predstavljam novi ruski balistički raketni sistem Iskander 1000. Naime, tokom ruske specijalne vojne operacije, precizni raketni sistemi kratkog dometa se koriste u količinama koje nikad ranije nisu korišćene. Operacije Pustinjska oluja, Saveznička sila, Trajna sloboda, sve su dečje igre u smislu obima upotrebe visokotehnološkog oružja različitog dometa i u poređenju sa upotrebom protivvazduhoplovne odbrane. Prema zapadnim ekspertima, rusko visokotehnološko naoružanje dužeg dometa trebalo je davno da se iscrpi, ali se njegovo korišćenje i dalje nastavlja, jer se uporedo sa proizvodnjom serijskih vojnih sistema razvijaju i novi složeni borbeni sistemi. Jedan od najefikasnijih visokotehnoloških sistema dužeg dometa bio je operativno-taktički raketni sistem 9K720 Iskander M, a Rusi ovaj raketni sistem i dalje unapređuju, pa bi uskoro trebalo da se pojave nove modifikacije Iskander M, odnosno njegove balističke varijante. Zbog odredbi ugovora o nuklearnim snagama srednjeg dometa, odnosno sporazuma INF, domet raketa Iskander M je bio ograničen na daljine do 500 km. Ovo se odnosilo i na kvazi-balističku raketu 9M723 i na krstariću raketu R500, odnosno 9M728. Inače, upravo su lanseri koji lansiraju krstariće rakete R500 iz raketnog sistema Iskander K iskoristile Sjedinjene Američke Države kao povod za povlačenje iz INF ugovora, optužujući Rusiju da je domet krstarićih raketa R500 veći od ograničenja koje su nametnuta navedenim ugovorom, dok su Sjedinjene Države zaboravile na svoje lansere raketnih sistema koji se nalaze u Evropi i dozvoljavaju lansiranje krstarićih raketa Tomahawk sa dometom od oko 3000 km. Raketni balistički sistem Iskander M je postao najvažnija komponenta izviđačkih i udarnih jedinica, omogućavajući brzo uništavanje ciljeva visokog prioriteta, identifikovanih izviđačkim sredstvima i lociranih iza protivničkih linija. To uključuje protivničke borbene avione i helikoptere koji se nalaze u vazduhoplovnim bazama, lansere HIMARS raketa, artiljerijske sisteme, koncentracije oklopnih vozila i ljudstva. Prilikom ispaljivanja kvazi-balističke rakete 9M723 Iskander M postoji važna prednost, a to je vremenski interval između lansiranja rakete i njenog približavanja cilju, odnosno on je prekratak da bi protivnik mogao da reaguje. Naravno, veliki domet raketnog sistema Iskander M omogućio bi gađanje ciljeva duboko u protivničkoj pozadini, a s obzirom na to da je Rusija nakon Sjedinjenih Američkih Država izašla iz INF ugovora, pa je poštovanje ograničenja navedenog ugovora postalo besmisleno, nije iznenađujuće što se razvija nova verzija raketnog sistema Iskander M, koja je prema javno dostupnim izvorima nazvana Iskander 1000. Domet unapređenog raketnog sistema Iskander 1000 je, kao što i njegov naziv sugeriše, od 1000 do 1300 km, u zavisnosti od tipa bojeve glave koju raketa nosi, dok bi brzina i visina putanja njenog leta trebalo da budu uporedivi sa parametrima hipersonične rakete 9S7760 Kinžal. Povećanje dometa i brzine rakete Iskander, prema otvorenim izvorima, postignuto je upotrebom novog, energetski intenzivnijeg goriva uz istovremeno povećanje njene zapremine za približno 10 do 15% i smanjenje bojeve glave do 300 km. Može se postići za bojevu glavu sa još manjom masom od oko 200 kg, pa se može pretpostaviti da će to biti specijalna bojeva glava. U završnoj fazi leta raketa Iskander bi trebalo da bude sposobna da izvodi protivvazduhoplovne manevre sa opterećenjem u letu od oko 25 do 30 G. Takođe, pretpostavlja se da bi raketa Iskander 1000 trebalo da bude opremljena sredstvima za samoodbranu, posebnim sistemima za elektronsko ratovanje,
kao i sredstvima za lansiranje radarskih dipola i IC mamaca. Pojava raketnog sistema Iskander 1000 stvorit će ozbiljnu pretnju višenamenskim borbenim avionima F-16 stacioniranim u vazduhoplovnim bazama koje se nalaze duboko na teritoriji sukoba. Mreža američkih izviđačkih satelita HBTSS i PVSA neće moći da prepozna da li se vrši lansiranje konvencionalne rakete Iskander M ili Iskander 1000 produženog dometa, zbog čega će protivnik morati da odgovori na sva lansiranja projektila iz porodice Iskander. To će dovesti do povećanog zamora letačkog i inženjerskog osoblja, habanja opreme i dodatnog demaskiranja mesta razmeštanja aviona F-16 u Ukrajini. Zato će novi raketni sistem Iskander M postati glavno borbeno sredstvo izviđačkih i udarnih jedinica dizajniranih za operativno uništavanje protivničkih aviona i helikoptera koji se nalaze u vazduhoplovnim bazama, lansera raketa HIMARS, artiljerijskih sistema, koncentracija oklopnih vozila i protivničke žive sile. Sve u svemu, nova i moćnija verzija raketnog sistema Iskander M više nije raketni sistem za udare na taktičkim dometima po pozadini protivnika, već raketni sistem srednjeg dometa i manje bojeve glave za precizna dejstva po vitalnim objektima, koncentracijama ljudstva i tehnike protivnika. Zato će se Iskander 1000 koristiti kao nadopuna balističkoj raketi srednjeg dometa Orešnik, koja sa cenom od oko $50 miliona će se koristiti kao sredstvo samo za udare po kapitalnoj vojnoj infrastrukturi i ključnim sredstvima protivnika, odnosno kao raketa za uzvratni strateški udar, dok će Iskander 1000 biti sredstvo za udar po ciljima neisplativim za lansiranje Orešnik rakete. Tako će i raketni sistem Iskander, pored verzije kratkog dometa do 500 km u balističkoj verziji Iskander M, postati balistički raketni sistem srednjeg dometa, kao i balistički raketni sistem Orešnik, koji je višestepena raketa sa višestrukim bojevim glavama, nezavisno usmjerenih na ciljeve protivnika, doduše po više puta manjoj ceni, ali i manjoj efikasnosti od rakete Orešnik. Treba napomenuti da, iako je zvanično objavljeno da je krstareća raketa R500 raketnog sistema Iskander K dometa svega do 500 km i njenom modernizacijom, odnosno prepravkom sa povećanjem prečnika tela rakete radi povećanja količine smeštenog goriva koje nosi, kao i smanjivanje bojeve glave u raketi, se takođe dobija raketa srednjeg dometa od preko 1000 km.